Da pronađete slobodno parking mjesto u centru Bijelog polja, potrebno je da hvatate krugove. Posle desetak minuta kruženja ovuda da bi našao slobodno mjesto, evo tek sam našao tu da se može parkirati. Dešava se i više da se to, da se čovjek ne može parkirati. Svaki dan ovakva gužba. Svaki dan isto. Teško da se nađe. Kako bi riješili problem u Bjelopoljskoj lokalnoj upravi, planirali su da naprave parking iza robne kuće koji bi se naplaćivao. No kad su dobili pare od Evropske komisije, odlučili su se za gradsku garažu. Tačno je da je na početku, prije nego smo dobili ovaj projekat i zavrijedili pažnju Evropske unije, da je tamo bilo planirano parkiralište koje, za to su bile postavljene inicijalne rampe, i da koristimo dakle taj jedan nivo parkirališta koje je ovako prilično neuređeno, ali smo odustali od toga jer je 5-6 mjeseci suviše kratak period da bismo počeli poslije više decenijskog nenaplaćivanja parkinga u gradu da sada na improvizovan način počnemo to da sprovodimo. Gradska garaža imaće 300 mjesta, koštaće 700.000 eura. Inače, opština Bijelopolje nikad nije naplaćivala parking građanima, tako da se ne zna koliko će se godišnje para slivati u gradski budžet. Treba prvo ponuditi nešto da biste mogli da represivno djelujete na neko ponašanje koje nije u skladu sa tim propisima i mogućnostima koje im ponudite. Radovi na izgradnji gradske garaže počeće u martu, a završetak se očekuje do kraja naredne godine. Otvaranjem gradske garaže sa radom će početi javno preduzeće Parking Servis, te samim tim bit će i novih slobodnih radnih mjesta.